Naredno pitanje u večerašnjoj emisiji koje je pristiglo glasi: Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Želio bih da mi uvaženi gost odgovori da li je ispravno biti pripadnik derviškog reda. Šta se pod ovim želi, ne znam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu rasulillah. Nije ispravno. Bilo koji pravac koji nije bio praksa Muhammeda alaihi salatu wassalam i njegovi ashaba ridvanullahi ta'ala alaihim, znači iskretanje sa staze onima kojima je naređeno da se ugledamo. A Allah subhanahu wa ta'ala kaže: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Zaista vi o Allahovom poslaniku alaihi salatu wassalam imate najljepši uzor. Raznorazne sekte koje su se kasnije javljale kod muslimana i načini zikra i slično, znači su proizvod slobodnog ijtihada. I znači gdje je čovjek na svoj poseban način sebi stavio za obavezu da na određen način slavi i veliča Allaha subhanahu wa ta'ala i na kraju sebi dao za pravo da to uvede kao pravac i postupak da bi kasnije se prenosio od generacije do generacije. Tako su nastali turuk, različiti putevi u zikru, a to i takav način odvajanja od muslimana nije dozvoljeno, nego je potrebno da svi muslimani odlaze u Allahove kuće, slave i veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala, znaju šta je fard, znaju šta je vađib, šta je sunne, šta je mustahab, i da svaki pojedinac slavi Allaha subhanahu wa ta'ala praksom koju je poslanik sallallahu alaihi ve sellem prakticirao, i na takav način zaslužujemo Allahovo zadovoljstvo. A svako odvajanje i posebno nazivanje upravo vodi u cijepanje muslimana i razdvajanje od menheđa na kome su bile prve generacije, i to je upravo put koji šejtan želi da muslimana razdvoji kako bi na takav način postali slabi i bili plijen i žrtva njihovih neprijatelja.